الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، ne sumnja vjernik koji je upoznao svoju vjeru da sve što se dešava na ovoj zemlji dešava se Allahovom odredbom i da ništa ne može izići van okvira te odredbe, iako uzvišeni Allah azzawajalla nije zadovoljan sa svim postupcima njegovih stvorenja koji se tiču svakako odredbe. Zapisao je uzvišeni Allah azzawajalla odredbu svojih stvorenja 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje, kako došlo u hadisu kod imama Muslima. Iz toga što se god čovjeku desi, to ulazi u Allahovu odredbu. I mora biti zadovoljan tom odredbom, iako ne smije biti zadovoljan postupcima ljudi koji su suprotni Allahovoj šerijatskoj odredbi, a to je onome što je objavio svojim robovima i što traži od njih. Pa mi znamo šta uzvišeni Allah traži od nas, a ne znamo šta želi nama. Ne znamo šta će se dešavati. Pa smo dužni da postupamo shodno onome što uzvišeni Allah traži od nas, to jeste shodno objavi koju je objavio svojim poslanicima. I šta god da se čovjeku desi, na njemu je da osaburi i da kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Čovjek će vratiti se svome gospodaru kad tad. Međutim, odredba Allahova, ono što je odredio, mora se desiti. Na ovome dunjaluku nema nikakve garancije. U smislu da se nešto može ili ne može desiti. Jer je dunjaluk jedan poligon, jedan prolazni svijet od koga je, kako nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ostala su iskušenja i nedaće. To je dunjaluk. Ima na njemu dosta toga što je lijepo i dobro, međutim, u osnovi dunjaluk je polje nedaća i nevolja. I ne može se garantovati nikome da mu se neće desiti nešto što ne bi volio da se desi. Ta garancija ne postoji. Ma kakva god ti osiguranja da uzimao i kako god sebe pokušao osigurati, osiguranja i garancija nema, pravi, stvarni. To su nekakve nadoknade. Ali osiguranja nema. Garancija nema. Pa se može desiti i to da čovjek uđe u džamiju i da ubije skupinu vjernika. Može ili ne može? Može. Niko garantovati ne može stojati. Na ulici negdje da neko nekoga presretne pa da ga fizički napadne, da ga ubije, da mu ugrozi njegovu bezbjednost. Po tržnim centrima, po autobusnim stanicama nema nikakve garancije. To niko garantovati ne može. I do tog momenta to nije sporno, jer tu garanciju ne može niko dati. Kao što ne može niko dati garanciju da grom ne udari u jedno mjesto i ne ubije par ljudi. Ili ne naiđe, tsunami ili nešto od nepogoda prirodni i da odnese sa sobom određene žrtve. Međutim, nas zanima kakav je naš odnos spram tih iskušenja i kako ćemo mi reagovati. To je ono što mi posjedujemo. I to je ono što je u našoj moći. I to je ono što možemo kontrolisati. I to je ono što mu možemo dati njegovu pravu. Pa je ta reakcija od ljudi
jako bitna. U protivnom, neće se dati pravo pravdi. Neće se udovoljiti pravdi. Nakon ovih nemilih događaja ili nemilog događaja koji se desio na Novom Zelandu prije par dana, možemo kazati da je počinioc tog dijela on prevashodno odgovoran za ono što je uradio. I da on snosi odgovornost, tu snosit će na dunjalku i snosit će na ahiretu. Oni, oni koji su mu pomogli, ako eventualno neko ima s njim. Ima svoje ime, ima svoje prezime, ima svoj matični broj. Ali nam je drago isto tako što je svijet stao uz muslimane. Što je svijet, ili ćemo kazati, stao uz ovaj događaj. I vidimo da mediji svjetski gore i svi pišu o tome i sve to najžešće osuđuju. I vidimo da je taj počinioc, da će biti ispitano njegovo kretanje, njegov boravak, gdje je bio, gdje je učio, u kojim školama je učio. Pa će i sistem obrazovanja taj biti podvrgnut procesu ispitivanja, da nije odgojen u određenoj školi da tako postupi. Biće ispitivane sve crkve u koje je ulazio. I mise na koje je odlazio, gdje je kršten, sve će biti podvrgnuto, znači detaljnoj kontroli da se ispita pozadina svega šta? Toga što se desilo. I bit će osnovani posebni centri koji će boriti se protiv kršćanskog terorizma. Da se to više ne ponavlja. I dosta će toga još biti urađeno. I vidimo ove žestoke osude, znači, čelnika, država, vlada, sistema. I drago nam je što se uzeli za ruke i što se provodali po Novom Zelandu u znak protesta i u znak suosjećanja sa muslimanima. To bi naravno tako bilo da je počinioc bio musliman. Sve bi se to desilo i više od toga. Međutim, budući da počinioc nije iz reda muslimana, mi se pitamo kako će ovo sve proći i završiti. Onako kako je počelo. Ili će proći, bit će onako kao što je bilo prije zlodjela. Prije tog terorističkog napada. Sedmica, dvije, tri, i nakon toga to više niko neće spominjati. Spomenut će se do duše nakon dvije godine da proces suđenja traje i spomenut će se kad se bude i osuđenje na toliko i toliko. Biće i to spomenuto. Eto, da ne kažete da nije ni to izišlo u javnost, u eter i to je to. I nakon toga će to sve zaboraviti. Te osude, određeni koji osuđuju, bolje bilo šutali. Da su šutali, kazali bi, krije u svojim prsima sigurno sržbu i ljutnju i neće da je pokaže. Da ne bi djelovao suviše grubo. Osude te, zlodjelo nije se smjelo desiti. To se kaže zlodjelo nije smjelo desiti kad čovjek dođe i ubije 50 zečeva. Negdje dođe na poljanu i ubije 50 lovac, ubije 50 zečeva u vremenu kada je zabrana lova, to se kaže zlodjelo. Jer boji se da se ne istrijebi ta vrsta, jel tako? Pa je jedno i žalosno kada vidimo u kakvom su stanju i halu muslimani općenito. Naravno, ima jedna parola koja je postala puka istina koju se ne može prigovoriti, koju je batil ne može prići ni sprijeda ni straga, a to je da nisu svi muslimani teroristi. Ali su svi muslimani iz reda teroristi. Ali su svi teroristi iz reda muslimana. Nisu svi muslimani teroristi, ali su svi teroristi
od muslimana. I naravno ta parola, ona je rođena 11. septembra 2001. Proživjela je svoje djetinjstvo, svoj pubertet. Evo, za kratko će biti punoljetna. Već 18 godina. Uskoro će se oženiti, udat, dobit će i porod. Pa će, znači, ta širice, ali tako, ta grana, bit će ta parola, imat će svojih različitih verzija, ali će se sve saspati u kalup da su muslimani opasnost. I to je istina kojoj se ne može prigovoriti. Pokušajte nekoga objeti da nije tako. Međutim, stvarnost svjedoči suprotno tome. Brevik, koliko je ljudi ubio? 70, 80. Sad, eto, cifre. Bitni su ljudi. Cifre nisu bitne. 60 ili 80, to je zločin. To je terorizam. Lubic, onaj pilot, srušio je avion namjerno, ubio 150 ljudi, odio u smrt. Pedok, kada je sa u Las Vegasu, kada je pucao sa prozora, kada je ubio one ljude, ko zrčeve na festivalu, tako, ubio 60 ljudi, preko 100 ranio. Ima onaj još jedan Mati Sari, kako se zove, što je u školi ubio 10 ljudi. Vamo učenik ubio 17 i svoga profesora i ubio i djecu i tako dalje. Ovi događaji na Novom Zelandu. Stvarnost ne ide u prilog ovoj paroli koja se širi i ovoj izjavi da su svi teroristi od izreda muslimana. Pa se kršćani susreću sa jednim problemom kome će morati ozbiljno pristupiti. I morat će biti malo kategoričniji kada je u pitanju zaustavljanje tog terorizma svoga. Nema terorizam veze sa vjerom, niti sa nacijom, niti sa bojom kože. Terorizam je proizvoljno razmišljanje pojedinaca. Mogu biti ove ili one vrste, ove ili one boje, ove ili one vjere i slično tome. To nikakve veze nema sa vjerom. Međutim, to se nužno želi utjerati u kalup vjere. Protivno kažu, a gdje to u Kur'anu piše da treba ubiti nekoga samo zato što nije musliman? Daj mi taj ajet. Daj da naučimo ajete koje nikad čuli nismo i niko nikada čuo nije. Da neko treba biti ubijen samo zato što nije musliman. I da treba vršiti nad njim nasilje. To ne postoji u islamu. Naprotiv, kod nas je parola men katele nefsen, begajri nefsin, peke, nema katele, nase džemijan. Ko ubije nevinu osobu kao da je sve ljude na zemlji poubijao. Omen ahjaha feke, nema ahjana se džemija. Ako bude razlogom da ta osoba u životu ostane i da sačuva svoj život, kao da je sve ljude ostavi u životu. Nema toga. Kažu, Kur'an je knjiga čega? Nasilja. Pa dobro, ovi, ovaj Brevik i Pedok i ovi, ovaj Elita i ovaj, da mu ne spominjem ime, što je na ovom časnom mjestu, što je na Novom Zelandu, što je pobio muslimane u džami, u Lahovoj kući. Možeš zamisliti da je musliman ušao u crkvu i pobio 50 kršćana. Ne bi smio musliman u kršćanskoj zemlji izaći na namaz da klanja. Ne bi smio, a što ako ima nekakvo obilježje islama na sebi? Ovi ljudi nisu čitali Kur'an. Ovi kršćani što su radili te napade, što su radili te terorističke udara izveli, nisu čitali Kur'an i nisu čitali sunnet i nisu čitali islamsku historiju koja je puna tog nekakvog nasilja, tvrde. I nisu čitali knjige Ibn Tejmije. I nisu odgajali u džamija. Mi su bilo ženi muslimankama i nisu, i nisu, i nisu. Odakle oni rodiše se? Rade i ohrabruju ove ti njihovi koji malkice imaju hrabrosti, ohrabruju ove što se sakrivaju ko miševi po rupama. Pa kaže, on bi išao klati muslimana i išao bi silovati čerke njegove. Jer to mu je dalo vjetar u leđa, ali tako, ako ovaj može ubiti.
50 ljudi, pa mogu ja stara jednog imama, nije imam, ne dodirim, je li tako? I onda se bude on, je li tako, ko virusi, kad dobije malo vlage, probudi se. Pa je pravda u tom pogledu u minusu. Tebe važe vagom za zlato. Vaga za zlato. Miligrami. A sebe kad važe, vagne se nekakvom vagom, onom, zastarjela, one poluge se pohrđale unutra, one federi. On ima 60 kila, on sebe vagne, ima 10. Tebe važe u miligram, a kod njega može proći svega i svačega. Gdje je tu pravda? A nepravda ne može, zemlja koju ima nepravda, koju vlada nepravda, ne može opstati nikako na zemlji, tamo da je muslimanska. Jer uzvišeni Allah je zabranio sebi nepravdu, pa je učinio i svojim robovima, jeli, zabranio. Pored toga, mi ne kažemo da su svi kršćani teroristi. I ne kažemo da je odgovorna njegova porodica. Osim ako ga je podstakla na to. A kako pokazuju da su ga se odrekli? Da nisu. Ne kažemo ni da je zemlja u kojoj živi da je takva. Nego on koji je počinio zlodjelo treba da bude odgovoran. I ne treba vezati to ni za što drugo. Ali se treba svoj glas dići i treba se boriti protiv toga da se to ne ponovi. I mi smo protiv nasilja i protiv terorizma i protiv radikalizma, bilo koji vrsta i boja, gdje god da se dešava. Ne dozvoljavamo čovjeku da baci papirić kroz prozor. Jer je kod nas u islamu čovjek ušao, jel, u hadisima se navodi da čovjek ušao u dženet zato što je maknuo s puta nešto što je smetalo prolaznicima. Znači, taj hadis ti ukazuje, ako baciš nešto kroz prozor, da je to problematično. Jer to smeta prolaznicima. Uznemirava ih. Pa kako onda da dozvoljavamo ubistva tako, jel, paušalno, da upadneš negdje? Međutim, mora biti pravda. Mora biti pravda. Pa ako smo isti, kao što tvrde, onda bi trebali ti parametri biti isti. Pa da osude budu iste. A nikako da se nekom gleda kroz prste i nakon toga osude bivaju više nego blage. I zločin je tim prije veći što se desio u jednoj od Allahovih kuća. Razumijem da su ljudi otišli negdje, izašli na kakve proteste, negdje protestuju, možda su oni podložni nekakvom neredu. Ljudi došli u Allahovu kuću da klanjaju džumu namaz. Međutim, zločinac je znao kada će doći i kada će upasti. Je se dobro pripremio. A uz to je sve imao, tako, i bodrile su ga, tako, pjesme koje spjevavaju oni koji razmišljaju kao i on. Nema Allah da zaštiti muslimane gdje god da bili. Nas sačuva zla i da nas pouči našoj vjeri sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da budemo oni koji će širiti svjetlom kojim je došao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. Mi smo u zadnjem predavanju završili 212. ajet. Sada smo došli do ajeta u kome uzvišeni Azzawajalla kaže: Kana nasu ummeten wahidatan fab'ath Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba liyahkuma bayna an-nas. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه للذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Svi ljudi su sačinjavali jednu zajednicu, pa je Allah slao vjerovjesnike da
da radosne vijesti donose i opominju. I po njima je slao knjigu sa istinom da po njoj sudi ljudima u onome u čemu se oni razilaziše. A o njoj su se iz međusobne zavisti razišli samo oni kojima je ona data. I to nakon što su im došli jasni dokazi, zatim je Allah svojom dozvolom uputio ka istini o kojoj se oni razišli, one koji vjeruju, a Allah upućuje na pravi put onoga koga želi. Kana nasu ummeten vahidete. Ljudi su bili jedan ummet. Misli se, bili su jedne vjere. Kaže Ubej ibn Ka'b ibn Zaid, misli se ovdje na Adema, ali i sa nam. Misli se na potomstvo Ademu. Kada je uzvišen Allah izveo iz kičme Adamove i uzeo od njih ugovor, zavjet, kada je rekao šta? Elestu bi rabbikom. Zar ja nisam vaš gospodar? Kažu, to se misli na njih. Dok kaže Mujahid, ovdje se misli na Adema. Na Adema se misli zato što je Adem osnova čovječanstva. Pa budući da je osnova, onda je on nazvan da je on šta? Bili su ljudi. Da tako. Neki kažu da se misli na Adema i Havu, a Ibn Abbas i Kadada kažu, misli se na ljude koji su bili između Adema i Nuha, ali i selam, to je bilo 10 stoljeća, pa se ovo odnosi na njih. Dok Ibn Bihajseme kaže, misli se na vrijeme od kako uzvišen Allah stvorio Adema do vremena poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, kaže tu je bilo 5800 godina. A između Nuha alejhi selam i Adema je 1200 godina. Adem je živio 990 godina. Pa su ljudi u to vrijeme bili jedan millet i meleki se sa njima rukovali. Sve dok nije, kažu, uzdignut Idris a.s. Pa bi ovdje bio da je Nuh a.s. poslan posle Idris a.s. Međutim, to je problematično. Idris je došao posle Nuha, a nije prije Nuha. To je ispravnije mišljenje. Jer će ljudi na sudnjem danu dolaziti, kako došlo u hadisima, Nuhu a.s. kazati, ti si prvi poslanik koji je poslan ljudima. Adem je bio vjerovjesnik. Ali on je prvi čovjek na zemlji. Je stvoren prvi. A Nuh je prvi koji je poslan ljudima koji su već bili. Pa kažu, ti si prvi poslanik koji si poslan. Inna euhajna ilajke kema euhajna ila Nuhin on nebijina min badi. Kaže, mi smo tebi objavili kao što smo objavili poslanicima Nuhu i poslanicima poslije njega. Pa je Nuh a.s. bio prije, znači Idrisa. Dok El-Kelbi i El-Waqidi kažu, ovdje se misli na Nuha i one koji su bili sa njim u lađi. Da su oni bili šta, jedan ummet, da su oni, jel tako, oni koji sa njim povjerovali, bili su. Pa kada je mu Nuh a.s. preselio, onda se oni razišli. Onda se oni razišli. Dok kaže Ibn Abbas, bili su, kaže, jedan millet, misli se, bili su jedan millet na kufru. U vrijeme kada je Nuh a.s. poslan, zatekao je ljude, kaže, bili su na nevjerstvu. Neki kaže su odnosi na Ibrahim a.s. njegovo vrijeme, kada je poslan, jer on je poslan u ljudima koji bili u džahilijetu. U svakom slučaju, pa se nakon toga razišli, pa je uzvišen Allah slao poslanike da ih opominju, da im dostavljaju poslanice, znači njihovog gospodara. Kane nasu ummeten, ummet. Bili su ummet. Ummet se može kazati za jednog čovjeka da je ummet.
Došlo je u jednom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Kus ibn Sa'ide el-Jadi da je on ummet, da će biti proživljen kao ummet sam na sudnjem danu, tako je zabilježio imam Ebu Nuaym, imam Bejheqi, svaki u svome dijelu Delailu Nubuva, od Ibn Abasa. I došlo je da će biti proživljen isto kao ummet Zaid ibn Amr ibn Nufail, onaj što izlazi u Šam da traži istinu. To je došlo od hadisa imama Ahmed, ali hadis je daif. Ali uzvišeni Allah kaže inne Ibrahime kane ummeten kaniten lillahi hanif. Ibrahim a.s. je bio šta? Ummet. Misli se, bio je institucija koju ljudi slijede. Bio je imam, bio je predvodnik. To se misli. Inne Ibrahime kane ummeten, bio je on čovjek za kojim se ljudi povode. Bio je uzor za kojim se ljudi povode. A inače, ummet riječ može obuhvatati skupinu ljudi koji se okupe oko nečega, bilo da se radi o vjeri, o jeziku, o kulturi, bilo koje, znači, iz bilo kog razloga se okupe, znači, odnosi se, jel, na riječ da su jedan ummet. Pa je uzvišeni Allah poslao poslanike. Broj poslanika došlo je u hadisu da je 124.000. Broj vjerovjesnika. A broj poslanika da je 313. Tako je došlo u hadisu Ebu Zera kod imama, bilježi ga imam el-Ađurri, bilježi ga također imam Ibn Hibban, ali je hadis problematičan. On je neispravan. Ima drugi rivajet od Ebu Umame, za koga je šejh Albani rekao da je ispravan. Da je ispravan, a u njemu stoji da je broj poslanika 124.000, a da je broj prosto vjerovjesnika. A da je broj poslanika 315. Jer broj vjerovjesnika je veći od broja koga? Poslanika. Broj vjerovjesnika je veći od broja poslanika. Pa je prvi ko? Vjerovjesnik. Adem. A zadnji je poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Došla su dva hadisa u ovom kontekstu, znači koji govore o broju vjerovjesnika 124.000 i broju poslanika 315, ima negdje 310 i nešto, ima negdje 313, se spominje. Uglavnom, rivajet koga ocjenio šejh Albani ispravni je 315. Mubeširine o munzirin, da opominju, radnosti vijesti donose i Allah je sa njima objavio knjigu. Objavio je knjigu, misli se objavio je knjige. Objavio je knjige, ne jednu knjigu. Neki učenjaci kažu da se misle ovo na Tevrat. Prije da će biti da se odnosi na knjige općenito. Da objavio knjige, da se po knjigama sudi, da se ljudi shodno knjigama vladaju. Bagijen bejnehum, iz međusobne zavisti. Znači, u njoj su se razišli iz međusobne zavisti oni kojima je ona data, želeći se spomenuti kao pogrdan njihov čin. Njima data knjiga i onda nakon toga oni se šta? Razišli oni kojima je data knjiga koju su bili najučeniji među njima. Pa je uzvišeni Allah azzawajal uputio ummet Muhammeda sallallahu alaihi vseleme u pogledu onoga gdje se oni šta? Razišli. Kažu neki učenjaci da se ovdje misli da su oni poricali knjige jedni drugih, pa da je uzvišeni Allah uputio nas da mi potvrdimo ispravnost svih tih knjiga, svih tih objava i potvrđujemo. Dok neki kažu da se misli ovdje da se razišli sljedbenici knjige po pitanju Ibrahima a.s. je li on bio kršćanin ili je bio jevrej. Makan Ibrahimu jehudine, ona nasranije, ona kim kane hanifen muslimen, o makane mila mušrike. Pa je uzvišen Allah nama rekao ko je Ibrahim a.s. ko je bio, sallallahu alaihi wasallam. Neki učenjaci kažu da se raš po pitanju kible, jer se jevreji okreću prema Bejtul Maktisu, a kršćan se okrećali prema istoku. Neki kažu da se odnosi na petak,
pa je nas uzvišeni Allah uputio ka tom danu, kako je došlo kod Buhari i kod muslima, a sutradan dolaze ko? Jevreji, a preko sutra kršćani, subota i nedjelja, tako? Po pitanju posta, po pitanju svega, Allah nas je uputio zato što nam je dao najpotpuniju knjigu u koju nikakve sumnje nema i koja će ostati sačuvana do sudnjega dana. Wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Allah upućuje koga želi na pravi put. I ome odgovor Mu'tezilama koji kažu da čovjek sam on dolazi do upute. Nije to Allahov. To čovjek sam sobom. Što je krajnje problematično. Kjane nasu ummeten vahide. Ljudi su bili jedan ummet. Nije se poznavao na zemlji širk do pojave Nuhovog naroda. Kada su počeli ljudi slijediti šetanske stope, pa ih je uvukao u širk. Pa je uzvišen je Allah slavo poslanike da iskorijene to najveće zlo na zemlji. A uloga poslanika na zemlji je... Poslanici imaju 4 uloge. Ila Allahi da'in. Wabihi mu'arrifin. Walimen ajabehum mubashirin. Walimen khalefehum munzirin. 4 uloge imaju. To je prva uloga je pozivaju Allahu. Upoznavaju ljude sa njihovim stvoriteljem i obraduju onoga kojim se odazove, a upozore i priprijete onome kojim se suprotstavlja. To je uloga poslanika, znači na zemlji. Pa je uzvišen Allah slao poslanike. Slao je, ovdje se kaže, poslao je vjerovjesnike. Mislili se na vjerovjesnike ili na poslanike? Spomenuti su poslanici. Ili su spomenuti ko? Vjerovjesnice. Mislili se na koga? Allah je poslao vjerovjesnike. Ali se misli na poslanike. Zato što se poslije toga spominje šta? Knjiga. A vjerovjesnici nisu dobili šta? Vjerovjesnik nije dobio knjigu. Vjerovjesnik je došao da potvrdi vjerozakonik prije njega. Poslanika prije njega, ili tamo negdje u lancu prije, svi vjerovjesnici što su došli potvrđivali su šta? Knjigu poslanika prije njega. Bilo da je direktno prije njega ili, znači, prije vremena, nije bilo. Iako su poslanici, imate mišljenje da poslanik, to je definitivno ispravno, da je poslanik čovjek koji je dobio knjigu. Ali je problem kod vjerovjesnika. Da je vjerovjesnik čovjek koji je dobio objavu, ali nije bio zadužen da je prenosi. Nego je prenosio je svakako. Ali nije bio šta time striktno obavezan. Da je to definicija koga? Ili da je to razlika između vjerovjesnika i poslanika. Međutim, ta konstatacija neće stojati. Zato što je došlo u hadisu koga bilo živa muslim od Ibn Amra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nije, kaže Allah, ili nije bio poslanik, nije bio vjerovjesnik prije mene, a da nije bio dužan da upozori svoj umet i da im ukaže na ono što najbolje zna za njih i da ih upozori na najgore što zna da je po njih. Nije bio prije mene vjerovjesnik, a da nije bio dužan. Znači, bio je dužan šta da? Da govori ljudima. Bio je dužan da govori ljudima. Pa je vjerovjesnik isto tako zadužen prenošenjem. Međutim, vjerovjesnik nema svoju lično objavu. Mislimo na knjigu. Nema svoj vjerozakonik. Tu je razlika, najveća razlika između poslanika i vjerovjesnika. Pa dolazak vjerovjesnika, on iskorjenjuje razilaženje među ljudima. Arape ništa nije moglo ujediniti do objava. Oni u kakvom su paganstvu živjeli,
i zbog čega su se ljudi ubijali i zbog čega su ovaj ratovali i jedni druge ugnjetavali i da nakon toga postanu braća. Da je neko pričao da će postati braća iz tih plemena različiti, da će neko od njih biti spreman da da pola svoga imetka svome bratu, to bi sve bi moglo biti prihvatljivije nego takva tvrdnja. Pa je ujedinila objava. I što se dalje muslimani udaljuju od objave, toliko među njima biva žešće. Što se više udaljimo, što se više približimo objavi, bivamo jači i čvršći, bivamo jedno tijelo. Što se više udaljimo od objave, ratujemo jedni protiv drugih, ubijamo jedni druge i slično to. Pa su došli poslanici, znači da sude po istini, a poslanici obavještavaju iz izvora poslanstva. Došli su vjerovjesnici koji govore. I nemoguće je da jedan kaže jedno, da drugi dođe i da to porekne. Nego se, znači, samo razilaze njihovi vjerozakonici, a ubjeđenja su ista. I nisu se razišli oko nje, osim onih kojima je knjiga data. Nisu se razišli osim onih kojima je knjiga data. Najgori sloj ljudskog društva jesu učenjaci koji koriste vjeru za svoje lične interese. Znači, njemu je vjera most ili sredstvo da ostvaruje svoju ličnu korist. To su najgora bića na zemlji. Ne boje se uzvišenog Allaha, niti šire istinu među ljudima, nego, je li tako, igraju se vjerom, manipulišu i uvrću vjeru tako da uvijek to, jeli, voda uvijek dođe na njihov mlin. Nisu spremni da svoje strasti počine objavi. Nego vi slijedite objavu, a mi smo nešto drugo vamo. I to je tako bilo kod prijašnjih naroda. Za razliku od ovoga ummeta, gdje ulema predstavlja najbolji sloj društva. Jer su nasljednici poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. I danas ljudi nisu potrebni samo znanja učenjaka, nego su potrebni koliko znanja, potrebni su i edeba i ahlaka učenjaka. Znači da uči i edeb, jer edeb nije ništa manje vrijedan i manje potreban učenik od znanja. Bagjen bejnehum, zbog međusobne netrpeljivosti, zbog zavisti, zbog onoga što je bilo među njima. Jer razilaženja među ulemom u jednom društvu i zavist ruše vjeru. Jer to se prenosi neminovno na mase i onda nastupa, znači, nered na zemlji. Kako kaže jedan od njih, kaže, draže mi je da budem rep istine nego da budem glava neistine. I draže mi je da se vratim istini, a ja mali, nego da ostanem u neistini, a ja veliki. A nema čovjeka koji ne pogriješi. Čovjek se nije rodio, govorim ovdje na učenjake, koji je krenuo putem nauke, a da nekad nije učio svoju grešku. Takvog nema. To je samo ta odlika vrijedi za poslanike i vjerovjesnike. Ni za koga drugog od ljudi. Međutim, to ne smije biti razlog da se učenjaci mrze, da se preziru. Jer znanje je rodbinska veza među učenjacima. I rodbinska veza bi trebala da približi ljude, a ne šta da ih udaljava. Ne da ih udaljava. Bagjen bejnehum. Bag. Zbog
te zlobe, zavisti, nepravde koja je bila među njima. Znači, problem je bio i nastao gdje? Među njima. Nije došao šta? Sa strane. Nije instaliran, nego vi ste krivi. Nije vam niko to među vama izazvao tu kavgu, nego vi ste, znači, krivi i to je vaš, znači, i to je vaš pristup. Jer imate, braćo, danas u islamskom svijetu ima jedna skupina ljudi koji imaju znanje i tako dalje. Međutim, nužno mora biti u pravu. Ne moraš uvijek biti u pravu. Nekad si u pravu, nekad nisi u pravu. I tako je to sa naukom, to je tako sa ilmom. Ko ona dvojica što su razgovarala, kaže, vidi ludanin, tamo negdje nešto se mrda. Kaže, ovaj, ono je koza. Kaže, ovaj nije nego orao. Koza, orao, orao, koza, koza, orao. Kada ono jedan put poleti? A, kaže, šta veliš? Kaže, koza taman poletjela. Mora biti šta? Mora biti. Kaže, su raspravljali jedan šafija, jedan malikija. Od šafija je bolja Meka od Medine, a kod malikija je bolja Medina od Meke. Pa su raspravljali. Pa se nisu mogli dogovoriti. Kaže, dobro, hajmo, kaže ovako. Hajmo se, kaže, složiti na jednoj činjenici. A imaju argumenti koji ukazuju na vrijednost Medine i Meke. Iako je ispravnije da je Meka bolja. Međutim, pitanje je razilaženja ehlu sunneta. Kaže, hajmo se, kaže, složiti, kaže, da su Meka i Medina kao dva oka za čovjeka. Jeste, kaže, slažem se, ali je, kaže, Meka desno oko. Mora biti bar, što mora biti po tvom? Pa kada se učenjaci ulema raziđu, onda se to prenosi na mase i to onda pravi haos u zemlji. I, ali znate šta je tu problem? To se sve pakuje u ambalažu islama. Ja želim pomoći istinu. Ti si šutao, on je radio, kad je tebe dirnuo, onda si progovorio. Kaže, zbog istine. Nema to sa istinom ništa. To je tebe probunio, tebe bocno dirnuo. Te da te nije dirnuo, ti bi mogao živjeti još dva života takva, ne bi ga nikad prozvao. To nema veze sa istinom. Protivno, ovaj, istina, kada je istina, to je nešto drugo. Pa danas, to je u velikom broju slučajeva kada dođe ovako do nekakvih odgovora, do nekakvih prigovora i tako dalje, više se radi o nekakvim frustracijama, izlivom, ne znam, nečega što čovjek nosi u prsima, nego što se želi pomoći istina. Tim prije što se ponekad radi o fikskim pitanjima kojima su ulema razišla, o nekakvim činjenicama koje i kada se raziđemo oko njih, ništa se po pitanju vjere ne mijenja ili se razišu naši prethodnici i tako dalje. Pa je osnova da se čuva ta stabilnost, a nikako da se prenosi ta negativna energija na mase i na ljude od strane učenjaka. Potom kaže uzvišeni Allah azuđel, em hasibtum en tedhulul džennete olemma je'tikum metharu ladine haleo min kablikum, mesethumul be'sau wa darrau wa zulzilu hatta yakuna rasulu wa ladine amanu mahu meta nasrullah. Ela inna nasrallahi karibun. Zar mislite da ćete ući u dženneta još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili? I koji su prije vas prošli? Njih je pogađala neimaština i bolest. I toliko su bili potresani da bi poslanik i oni koji su bili sa njim, sa vjerovjesnikom, znači govorili, kada će Allahova pomoć, eto, Allahova pomoć je doista blizu. Ovaj ajet, em hasibtum en tedhulul dženne, kaže većina mufesira, od njih su Katada i Suddi, da je objavljen povodom bitke na Hendeku. Tako da što od Katade imam Ibn Žirir Taberi u svome tefsiru, Džami al-Bejan, ali Katada je tabin, taj događaj nije šta. Definitivno, nije ga doživio, pa je lanas prenoslaca tu, znači, paličan, prekinut je. Kažu da je poslanika, sa osvijem, pogodila toliko iskušenje, da su bili opkoljeni,
a da je bilo, kako uzvišen Allah opisao, وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرُ, i da je njihova srca da su dolazila do ključnih kosti. Možete zamisliti najbolju generaciju muslimana, lavove. To su bili sve lavo, lav do lava. Međutim, takvo je stanje bilo da hoće srce da ti iskoči iz prsa. Koliko su bili u zulzilu i bili su potresani, uzdrmavani. Pa da bi govorio poslanik i oni koji, kad će Allah vam pomoći? Neki kažu da ovdje povodom Uhuda. I slično tome je ajet em hasibtum en tedhulu džennete olemma ja'lemi Allahu alladine džahedu munku. Kaže, zar mislite ću tu dženneta da Allah ne zna one među vama koji se bore? Neki kažu da je ovo bila utjeha poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i muhadžirima zato što su ostavili svoje domove usled pritisaka od mušrika pa su izišli. Zar mislite da ćete ući u dženeta da vas ne pogodi ono što je pogodilo one prije vas? Poslaniku sallallahu alejhi ve selleme u Mekki objavljena sura Jusuf. U Mekki si odmah dobio Allahov poslaniče, šta te čeka? Jusuf alejhi selam prolazio kroz iskušenja, ti si najbolji poslanik i prolaziš još kroz veća iskušenja. I nema poslanika da je više iskušan od našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Kaže Wahab ibn Munabbih, kaže između Tajfa i Mekke ima ukopano je 70 poslanika. Umrli su, kaže, usled gladi i krpelja. Nekad su krpelji bili po ljudima, kao što danas imaju nekakve ospice i slično tome, pa ljudi umiru. Tako je nekad bilo od krpelja umirali su ljudi. Nekad je bilo teško održavati higijenu zbog putovanja, nestašice vode i slično tome. Pa su ljudi umirali često. I to spominje ti problemi sa krpeljima, spominje određenim hadisima i tako dalje. Međutim, ova predaja od Wahab ibn Munabbih, problematična. Sama po sebi ona je ovako čudna, je li tako? Tim prije što ovo je, znači, nema načina da to spojimo sa poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Elif la mim, e hasibe nasu, e jutreku, e jekunu, amenna, Elif la mim, zar misle ljudi da će biti ostavljeni da kaže vjerujemo? Ohum la juftanun, wa lekad fetenna ledine min qablihim. Če biti ostavljeni, mi vjerujemo. A da neće biti iskušan? Mi smo iskušali one prije njih. Nećete biti ostavljeni. Na ovaj ili onaj način, bit ćeš iskušan. Iskušenja su čovjek u njegovoj porodici, u njegovom imetku, u njegovoj djeci, jeli, i mogu biti na različite načine. Da bi rekao poslanik, kažu neki da ovdje poslanik Šaja, misli se na Jesa, da je to poslanik koji je ciljan. Neki kažu ovdje je poslanik općenito, neki kažu da se misli na poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhammeda, ili došlo hata je kular resul, ar resul. Ko je taj resul? Nije spomenuto. Može biti da je resul, da je to svaki poslanik bio tako iskušavan, pa svaki poslanik svome narodu tako govorio. A može biti destina na određenog poslanika koji šta nije spomenut, pa može između toga biti koji naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Naravno, neki učenjaci kažu ovdje ima poredak riječi je izmijenjen. Poredak riječi je šta? Izmijenjen. Misli se ovako. Jer ovdje treba kazati, kaže poslanik, kada će šta Allahova pomoći? Ne kažu. Dok ne budu kazali oni koji vjeruju kada će Allahov pomoć, a poslanik kaže šta? Allahov pomoć je blizu. Pa bi to bile riječi poslanika, a nisu riječi koga? Uzvišenog Allaha za uđe. Postoji mogućnost. Međutim, imam Ibn Atije, Vendelusi je suprostaje se ovome mišljenju. Kaže, ovo je, kaže, proizvoljno zaključivanje i tumačenje, kaže, koje nema osnovu. Ne može. Nije dozvolio, znači, nikako da
se ovako tumači, nego kaže treba tumačiti onako kako je, kako je došlo. Hata je kula rasul, voledi, dok ne kaže poslanik i oni koji razli, kada će Allahova pomoći. Pa to su bile njihove riječi. To je bilo iskušenja, su braće bila velika, znači, Allahovim poslanicima. Kada će Allahova pomoći? Ela inna nasr Allahe karib. Pa nisu poslanici uživali u svojim poslaničkim misijama. Nije im bilo jednostavno. Međutim, uvijek na kraju pobjeda bude kome? Poslanicima i njihovim sledbenicima. Poslanici su bili svi iskušavani, iako su bili najbolji ljudi. A uzvišeni Allah iskušava ljude shodno stepenu šta njihovog ima. Pa budući da su bili najbolji, oni mogu podnijeti najveća iskušenja. Drugi to ne mogu podnijeti. Kada je otišao Ebu Sufjan kod Hirakla, kako došao kod Buhari i kod Muslima, pitao ga je Hiraklu, kako je to, objasni mi. Hirakl bio pametan. Hirakl je pitao pitanja na osnovu koji će znati o čemu se radi. Kaže, reci mi, kaže, ratujete li protiv njega? Ratujemo. A kako, kaže, biva taj rat među vama? Pa kaže, nekad on nas pobjedi, nekad mi njega. Naizmjenično. Nekad ovako, nekad onako. Pa poduži hadis, kaže nakon toga Hirakl. I pitao sam te, kaže, da li se borite protiv njega? I kazao si da se borite. I pitao sam kakav je rezultat te borbe, rekao si, a nekad ovako, nekad onako. Kaže, upravo je tako sa poslanicima. Kaže, bivaju iskušavani, kaže, ali konačnica biva njima. To što vi ponekad dobijete, to nije dokaz da ćete vi, opet je poslanik nakon toga oslobodio Meku i raširio pravdu po zemlji i otišao sa ovoga dunjaluka i ostavio najbolju generaciju i najčišću generaciju za sebe. Pa je konačnica bila njemu i onima koji su ga slijedili. Ali to ne isključuje da ćeš unutar te misije biti šta? Žestoko potresan i da ćeš biti šta? Iskušavan. Tako i vjernik. Živiš, prolaziš, svega isto čega. Neko više, neko manje. Neko ovako, neko onako. Ponekad gledate čovjeka, kaže, jaram, ovoga insana, subhanallah. Taj insan što ti kažeš subhanallah i kome se ti diviš, on bi volio tvoj jedan dan da živi, nego cijeli svoj život što je problem. Ne znaš u kakvim je on mukama i kakvim je nedaćama. Pa će ljudi biti iskušavani. Ali je konačnica kome? Bogobojazni. Uzvišeni Allah daje dunjalu kome koga voli, onome koga voli i koga ne voli. Ul ahiretu inde rabbike lil muttaqin. Ahiret kod tvoga gospodara pripada samo bogobojaznim. To je ta konačnica koja biva, jel tako? A i konačnica je na dunjaluku. Da čovjek živi u rahatluku sa svojom vjerom. Kaže imam Tirmizi, ili zabilježi imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca od Abdurrahmana ibn Aufa radijallahu anhu, da je rekao, kaže, mi smo s poslanikom sallallahu alaihi vseleme bili iskušavani, kaže, u tegobama, pa smo se strpili. Kaže, pa smo iskušani nakon toga u dobru, kaže, pa se nismo mogli strpiti. Kada su bile nedaće, bili smo jedno tijelo, bili smo zajednost, mi se solidarisali, strpili se, a kad je došlo i otvorilo se, kaže, tu se nismo mogli strpiti. Ovo je od skromnosti ovoga velikana. Međutim, hoće kazati da u iskušenjima se, znači, jača vjerničko tijelo. Kaže Omar radijallahu ta'ala anhu, kaže, لو كان الصبر والشكر بعيرين لم أبالي أيهما ركبت. Kaže, kada bi zahvala i sabur bili dvije deve, bilo bi mi, kaže, svejedno koju ću uzjahati. Šta? Strpljenje i zahvala. Dvije deve. Koje god da uzješ, ti si u hajru.
Jer je vjernik između dvije. Između rahatluka i iskušenja. Ako je u iskušenjima sabura, a ako je u rahatluku šta? Šukura i zahvaljuje. I to je to. To je značenje riječi Omara radijallahu anhu. Ja ćeš biti iskušavan ili nećeš biti. Ako nisi iskušavan, zahvaljuje Allahu. Ako si iskušavan, saburaj. I to je čovjekov život na ovoj. I ko želi ovdje da mu sve ide glat i da nikakvih problema nema i da je to sve, taj je odabrao pogrešno mjesto. Toga na zemlji nema. Uzvišeni Allah azzurčan spominje u Kur'anu jedan čudan ajet. Pa kaže, illa tensuruhu fekad nasrehu Allah. Iz ahređehu ladine kafaru sanije snejni iz huma fil gar, iz jekulu li sahibihi la tahzan inna Allahe man. Kaže, ako ga vi ne pomognete, pa Allah ga je pomogao. Kada su ga istirali oni koji ne vjeruju, kada je bio on u pećini njegov drug, kada je rekao svome drugu, ne žalosti se, kaže, Allah je sa nama. Allah ga je pomogao. Gdje ga je pomogao? U pećini. To pomoć? U pećini. Ne smiješ progovoriti. Ne smiješ disati kako treba. Jer da glavu samo spusti, vidio bi nas, potjera. Da su i tu našli, tu bi bio kraj. To pomoć? Tako pomoć? E, to je pomoć. Zato što su početci pomoći, pomoći. Jer će rezultirati čime? Pa se čovjek već raduje unaprijed. Pogledajte Yusuf a.s. Kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَاهُ مِنْ مِصْرَ لِامْرَأَتِهِ اكْرِمِي مَثْوَاهُ عَسَى أَنْ يَنْفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ. I reče onaj što ga je kupio iz Misira svojoj ženi, kaže, učini mu, kaže, boravak prijatnim. Kaže, može nam koristiti, a možemo ga, kaže, i posiniti. Kaže uzvišeni Allah, i tako smo Yusufa učvrstili na zemlji. Šta se dešava posle toga? Spletke. Ogalekatil ebuabe, okalet hejtele, kale mazallah, sa ženom to što se dešavalo. Pa nakon toga u zatvor. Rabbi siđnu je habu ilaje mimma jed'uneni ilaihi, pa u zatvor. Vele bi se fi siđni bida sinin, pa je proveo u zatvore nekoliko godina. Osuđen i u tamnicu bačen, a prije se toga spominje šta? Šta? Učvršćenje na zemlji. Pa gdje je to učvršćenje? Sami dolazak njegov na to mjesto i to što je ušao u srce svoga vlasnika, to je bio vid, to su bili početci učvršćenja. I nakon toga kaže, kale dja'alni ala hazain il ard inni hafizun alim, kaže, učini me da budem odgovoran za stovarišta u zemlji, ja sam taj koji znam čuvati i ja sam učen. I onda kaže uzvišeno nakon toga, وَكَذَارِكَ مَكَنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ. I tako smo Yusufa učvrstili na zemlji, drugi put ponavlja. Prvo učvršćenje je bilo šta? To što je ušao u srce svoga vlasnika i što ga je zavolio i to su već bili si. Jeste nakon toga bilo iskušenja, ma bilo iskušenja svim poslanicima. Pa i našem poslaniku, sa osrame, pa uzvišeno Allah kaže, ha, u pećini, da te je pomogao. Jer nakon toga dolazi jedan proces, ima dug, međutim, konačnica biva tebi. To je tako sa poslanicima. Salavatu Rabbi wa salam alayhi. Nastavit ćemo narodom potavno. Ta'ala nam salli Allahum alayhi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.